Pratite Federaciju danas. Vlada i sve institucije Republike Srpske zbog današnjeg, kako tvrde u vladi RS-a, protiv ustavnog postupanja Agencije za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine, prekidaju saradnju sa SIP-om, sudom i tužilaštvom Bosne i Hercegovine. Osim toga, vlada RS-a naredila je MUP-u RS-a da spriječi svaki ulazak i pretres republičkih i lokalnih institucija. Imajući u vidu ovako neprimjereno i provokativno postupanje, vlada i sve institucije Republike Srpske prekidaju saradnju sa sudom BiH, tužilaštvom BiH i SIP-om. Vlada Republike Srpske naređuje Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske da spriječi svaki ulazak i pretres prostorija republičke i lokalne institucije Republike Srpske. Ovome je prethodilo hapšenje po nalogu tužioca posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva Bosne i Hercegovine. Rano jutro su u Novom Gradu uhapšeno je 5 osoba osumnjičenih za zločin protiv čovječnosti. Izvršeni su pretresi na nekoliko lokacija radi pronalaženja arhivskog materijala i dokaza koji se odnose na zločine i skrivanje zločina počinjenih tokom 1992. godine. Pripadnici SIP-a uhapsili su Ljubana Babića, Ranka Balabana, Rajka Karlicu, Mirka Odžića i Milenka Brčina, koji su osumnjičeni za zločine protiv čovječnosti, ubijstva, pljačke i progone bošnjačkog stanovništva na području Novog Grada. U okviru akcije izvršeni su pretresi u prostorijama lokalnog MUP-a, zgrade opštine i sjedištu komunalnog preduzeća. Policija je odmah poslije rata u saradnji sa lokalnom civilnom zaštitom aktivno radila na ilegalnom iskopavanju posmrtnih ostataka, koja su transportovana i bacana u rijeku. Zatim su, kako se sumnja, uklonjeni i materijalni dokazi o teškim zločinima počinjenim tokom 1992. godine u Novom Gradu. Kao posljedica počinjenih zločina desio se progon gotovo cjelokupnog stanovništva bošnjačke nacionalnosti sa ovog područja, a počinjeno je i ubojstvo 27 civila bošnjačke nacionalnosti iz sela u mjesnoj zajednici Maslovare. Tijekom progona počinjena su mučenja, zlostavljanja, nezakonita zatočenja, pljačkanje imovine, nanošenja teških tjelesnih i duševnih ozljeda, a stanovništvo je u najvećoj mjeri protjerano na područje Republike Hrvatske. U policiji RS-a su iznenađeni ovom akcijom, za koju kažu da je nepotrebna i da nema razloga za nepovjerenje. Ističu, do sada su imali korektnu saradnju. Zato nas iznenađuje činjenica da je od strane suda zatražen pretres policijske stanice, jer smo tu dokumentaciju koja se traži mogli u redovnom postupku, kao i u prethodnom periodu sada, da dostavimo. Osumnjičeni će biti sprovedeni postupajućem tužiocu, koji će ih ispitati i donijeti odluku o pokretanju prijedloga za određivanje mjera pritvora ili mjera zabrane. Brojne su reakcije i u Sarajevu. Ispred parlamenta Bosne i Hercegovine je koleginica Adisa Ibrahimović. Adisa, imaš više detalja? Dakle, što se tiče parlamentaraca koji dolaze iz federacije, oni su svi istog stava, to je da je odluka vlade Republike Srpske protivustavna, samim tim krši se i Dejtonski mirovni sporazum. Mogle su se čak čuti izjave da se radi o svojevrsnom državnom udaru. Oni pozivaju međunarodnu zajednicu, prije svega OHR, da što hitnije reaguje, pa ako treba da se visoki predstavnik Valentin Incko obrati Vijeću sigurnosti Ujedinjenih nacija. Kada su u pitanju parlamentarci iz Republike Srpske, stav SNSD-a je jasan, oni podržavaju odluku vlade Republike Srpske, a što se tiče SDS-a, predsjednik ove stranke Mladen Bosić pozvao je na smirivanje tenzija. Pozvao je dakle da sve strane sjednu za isti sto, da razgovaraju, da pokušavaju doći do nekog dogovora kako ne bi došlo do ozbiljnijih posljedica. Ministar sigurnosti Dragan Mektić, također iz SDS-a, kazao je kako je indikativno što niko u stvari ne priča o tome ko su ti ljudi koji su uhapšeni, dakle, za kakve zločine se oni terete. Više svi pričaju o tome kako je pretresena policijska stanica u Republici Srpskoj. Evo nekih reakcija. Imamo vrlo jasnu i energičnu poruku institucija Republike Srpske. Ona je jasno glas da se mora da poštuje Ustav i da se poštuje institucija Republike Srpske. Ja mogu vas sve ovdje da pitam, kakvu poruku se šalje? Ako SIP-a dođe i blokira stanicu policije u Republici Srpskoj. Čemu vi pričate ovdje? Radi se o krupnom udaru na Ustav Bosne i Hercegovine i na zakone Bosne i Hercegovine. Radi se o jednom vrlo aktivnom problemu koji se dugo vremena nagovještava i koji je evo rezultirao danas na vladi Republike Srpske i vjerovatno na Narodnoj skupštini Republike Srpske. Radi se o vrlo
jasnoj poruci da je prostor Republike Srpske mjesto gdje ratni zločinci mogu biti zaštićeni, da imaju objekti u kojima oni mogu biti zaštićeni, da u njih ne može doći policija, SIPA, istražitelji, tužitelji itd. Mislim da ni u jednoj zemlji, pogotovo u Bosni i Hercegovini, gdje je bilo masovnih ubistava, zločina genocida, progona, silovanja itd., ne smije i ne treba biti niti jedan pedalj, a kamo li neki objekat ili prostor gdje se mogu sakriti ili koji eventualno mogu biti nepristupačni za policiju i sudske istražitelje. Očito da je jedna institucija vlasti, ovog puta entitetska vlada, donijela takvu vrstu odluke. Ne znam u konsekvencama što ona u trenutka sve može polučiti. Mi, koliko ja znam, sutra imamo sjednicu predsjedništva HDZ-a, imamo sjednicu središnjeg odbora i svakako imamo temu aktualna politička situacija. Mislim i nadam se da ćemo mi sutra o toj temi onda razgovarati, ukoliko je ovo sve ovako kako smo evo ad hoc dobili ovaj informaciju i zauzeti svoja stajališta. Ja ovog trenutka ne mogu reći ništa konkretno, posebice iz kuta zastupnika koji trenutno sam na sjednici parlamenta, odnosno zastupničkog doma, i nisam podrobnije upoznat sa ovom informacijom, činjenicom i šta sve ona u konačnici znači, kakve su konsekvence. To je klasičan pokušaj državnog udara u ovoj zemlji. To vam je upravo ovo o čemu sam vam govorio. Ne postoji zakon, ne postoji ustav, ne postoji ništa. Postojim ja, pod navodnicima ja, koji tumačim sve. I šta sad radim? Kako bi svaka normalna država reagovala u ovoj situaciji? A vidjet ćete kako će ovdje biti. Na kraju će to završiti, znate kako, političkim poravnanjem i preslaganjem ponovnim ove parlamentarne većine u državnom parlamentu. Zastupnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine danas je prostom većinom od 22 glasa, naravno uz postojanje i entitetske većine, smijenio sad već bivšeg ministra prometa i komunikacija Slavka Matanovića, kao i bivšeg ministra, zamjenika ministra odbrane Emira Suljagića. Predsjedavajući vijeća ministara kao predlagač ove tačke nije bio prisutan tokom rasprave, otišao je u Brisel, što mu je opozicija mnogo zamjerila. Rasprava je išla u toku međusobnih optužbi opozicije i pozicije o kršenju poslovnika. Iščitavali su jedni drugima određene odredbe poslovnika, a na kraju se zastupnicima obratio samo smijenjeni Slavko Matanović, koji je kazao kako njegova smjena u stvari je političke prirode, nije zbog toga što on nije dobro radio svoj posao, te je naveo nekoliko projekata pozitivnih koji su urađeni ili započeti za vrijeme njegovog kratkog mandata. Kako je tekla sjednica, svakako u prilogu kolegice Aide Salčinović i Faruka Durmiševića, kolega Durmiševića. Nakon brojnih pauza koji su zatražili poslanici DF-a, predstavnički dom Bosne i Hercegovine ipak je potvrdio smjenu ministra komunikacije i saobraćaja BiH Slavka Matanovića i zamjenika ministrice odbrane BiH Emira Suljagića. Partijski šefovi su rekli tako je i tako će biti. Pa i oni koji su dojuče tvrdili da neće tako, danas su, vidite i sami, izvršili tu konverziju svog mišljenja. Neprisustvo predsjedavajućeg savjeta ministara Bosne i Hercegovine, koji je i predlagač smjena, poslanici SNSD-a su ocijenili neodgovorni. Moram da kažem da je današnja sjednica poprilično smiješna. Od samog dnevnog reda do činjenice danas da kada predsjedavajući savjeta ministara pokreće inicijativu za smjenu ministra i zamjenika ministra nije u prisutnosti. Grčevita borba za poziciju. Grčevita borba za poziciju onih koji moraju otići. Poslanici SDA nisu bili u potpunosti složni. Šemsudin Mehmedović izrazio je bojazan da postojeća parlamentarna većina vodi Bosnu i Hercegovinu u pogrešnom smjeru i da će doći vrijeme da niko ni sa kim neće moći da formira većinu. Prilikom glasanja bio je suzdržan. Smjena Matanovića i Suljagića, da tako kažemo, je glatko prošla u Domu naroda. Tamo se Denis Vizić je uspio nekako obratiti. 9 glasova je bilo za, 2 suzdržana, 1 protiv. Nakon ove redovne sjednice zastupničkog doma uslijedit će i posebna sjednica na kojoj će biti razmatrana informacija o terorističkom napadu koji se nedavno desio u Rajlovcu, kao i generalna informacija o sigurnosti u Bosni i Hercegovini koju je usvojilo nedavno vijeće ministara Bosne i Hercegovine. To je sjednica
sednici neće moći prisustvovati novinari, ali ćemo naravno čekati završetak, možda nam saopšte neke zaključke. Razlog neprisustvovanja novinara sjednici je taj što informacije koje je Vijeće ministara proslijedilo zastupnicima su označene kao povjerljive. Dakle, rekli su nam da se tamo nalaze konkretna imena, adrese, brojevi telefona, mjesta na kojima se nalaze, da tako kažemo, potencijalni teroristi, tako da u ovim trenucima zaista više o toku te sjednice ne možemo govoriti. Adisa, hvala na ove informacije. Donosiš u 19:30 u našem Dnevniku 2. Vlada Federacije utvrdila je i u parlamentarnu proceduru uputila predlog budžeta za 2016. godinu u planiranom iznosu od skoro 2 milijarde i 600 miliona maraka. U odnosu na nacrt, predlog budžeta je uvećan za 65 miliona. Vlada je dala saglasnost na ažurirani akcijski plan Federacije za realizaciju reformske agende za period od 2015. do 2018. godine. Taj prihod bi bio namjenski korišten, znači u pravcu povezivanja staža, odnosno implementacije zakona o povezivanju staža, nekih 50 miliona. 2 miliona bi bilo na implementaciju zakona o set antikoruptivnih zakona. Oko 10 miliona bi bilo za materijalno zbrinjavanje institucija vlade. I Skupština Tuzlanskog kantona usvojila je nacrt budžeta za narednu godinu. Idemo do kolega u Tuzli. Dragana. Dobar dan iz Tuzle. Za usvojeni nacrt budžeta Tuzlanskog kantona poslanici će imati samo 7 dana za raspravu. U odnosu na prošlu godinu povećan je za 32 miliona maraka. Pored toga, vlada je značajno umanjila sredstva iz kantonalnog budžeta za razvoj i zapošljavanje, dok je povećala ukupna kapitalna izdvajanja za ured premijera i kantonalnu skupštinu. Planirani budžet za narednu godinu nije razvojni, priznaje resorni ministar Jakup Surkanović, koji tvrdi da je ovakav budžet samo minus za aktualnu vladu. Otvaranja novih radnih mjesta i smanjenja nezaposlenosti nema. Tako da vlada u budžetu nije planirala ni jednu marku za poticaje za zapošljavanje. Da je budžet nerealan, potvrđuje i podatak da je vlada u narednoj godini planirala novih 19 miliona maraka od indirektnih poreza, za koje nema nikakve garancije da će se ikada sliti u budžet. Na rashodnoj strani sam rekao da su najizdašniji rashodi po osnovu bruto plaća i naknada iznose negdje 211 miliona maraka i kreću se u nivou prošlogodišnjih rashoda. Akumulirani deficit je 93,36 miliona sa 31.12.2014. Opozicione stranke SDP i DF nisu podržale ovakav budžet jer nije stabilizirajući i nema razvojnu komponentu. Što se tiče konkretno za primanja skupštinskih zastupnika, ona su uvećana u iznosu u procentu 33%. Sredstva, znači, za ured premijera su veća za 7,63%. Nemamo sredstava za razvoj, smanjena su sredstva za socijalna izdvajanja, smanjena su sredstva za sva druga izdvajanja iz budžeta, osim naravno za medije. Zanimljivo je da je nakon usvajanja nacrta budžeta u Skupštini u istoj zgradi premijer Bego Gutić organizirao sastanak sa zastupnicima svih političkih partija iz ovog kantona koji su članovi federalnog parlamenta kako bi, kako kaže, ispravio višegodišnju nepravdu u neravnomjernoj raspodjeli prihoda u federaciji zbog koje ovaj kanton trpi štetu od nekoliko stotina miliona maraka. No ovaj njegov potez osudile su opozicione stranke koje su inače pokrenule tu inicijativu u federalnom parlamentu. Do dan danas ta tačka dnevnog reda nije bila na sjednici. Dešava se to da misli da je u pitanju kompenzacija vlade federacije za garanciju vlade federacije za kredit za termoelektranu Banović. Tuzlanski kanton bi u narednoj godini mogao da doživi ekonomski krah. 12. plata budžetskim korisnicima prema vlastitom priznanju vlade je upitna, a više nema ni kreditnog zaduženja od komercijalnih banaka, jer ovaj kanton više nije kreditno sposoban. Jelena, toliko u današnjem uključenju iz Tuzle. Dragana, hvala i doviđenja. Vlada Brčko distrikta usvojila je prijedlog budžeta za narednu godinu te odluku o privremenom finansiranju odjela i institucije od 1. januara pa sve do usvajanja novog budžeta s krajnjim rokom do 31. marta 2016. godine.
Predloženi budžet za 2016. godinu iznosi 196,5 miliona maraka, a najvećim dijelom obuhvaćene su plate i naknade zaposlenih u javnim institucijama, materijalni troškovi, socijalni programi, izdaci za zdravstvo i obrazovanje. Neki vladni odjeli i institucije Brčkog distrikta nisu ispoštovali instrukciju gradonačelnika oko ujednačavanja, naročito sustava plaća, tako da ćemo se tu posebno pozabaviti. Kapitalni budžet planiran je u iznosu od oko 14 miliona maraka. Značajan dio projekata rebalansom je bio ukinut zbog isticanja perioda za realizaciju, a bit će i onih zaostalih iz 2013. godine. Evo, sad je napokon stigla i ta zadnja tranša isplate stare devizne štednje koju ćemo završiti u travnju mjesecu sljedeće godine i taj iznos je isto tako nije mali, on je negdje oko 11 milijuna konvertibilnih maraka. Prije konačnog usvajanja budžet se upućuje u dalju skupštinsku proceduru tokom koje će biti i predmet javnih rasprava. Međunarodni dan ljudskih prava obilježili su i članovi Saveza logoraša Bosne i Hercegovine. Podsjetili su na veliki broj djece koja su rođena ili su boravila u logoru, a za koju država danas ne brine dovoljno. Ovo je Stipe Vodivoda, dijete sa posebnim potrebama. Jedan ljetni raspust će uvijek pamtiti, ali ne po dobrom. Ja sam imao 14 godina. Kada sam ja zatočen bio gore, kod majke sam ja tad otišao na ferije i onda se predrat tu zapucalo. Preživljene traume se prisjeća svaki dan. Neuropsihijatar za njega je obaveza. Doktorica Fehma Kovač govori o nedostatku psihosocijalne i pravne pomoći za Stipu i ostalih skoro 2000 preživjele djece na evidenciji Saveza logoraša BiH. Oko 1000 ih je ubijeno. Te grupacije djece sa posebnim potrebama su uvijek najranjivije i po svim međunarodnim zakonima trebali su da budu zaštićene. Osjetili su najveće torture i mučenja i danas ih pokušavaju prevazići. Da moraju učiti, voljeti i poštovati druge, da sva njihova znanja moraju biti u funkciji suživota, tolerancije i pomirenja u Bosni i Hercegovini. Kroz kakve sve logore i koje vrste mučenja su logoraši prošli i sa kakvim traumama se danas sa svojim porodicama suočavaju, nema podataka. Mnogo toga država može regulisati i pomoći, tvrde iz Saveza logoraša, ali zakon o pravima žrtava torture još je samo misaona imenica. U Sarajevu je održana javna prezentacija projekta Mapiranje logora u Bosni i Hercegovini za period od 1992. do 1995. godine. Ovo je najobuhvatniji projekat ove vrste na području bivše Jugoslavije. Učestvovalo je gotovo 100 bivših logoraša, približno 500 svjedočenja iz procesa sudova u regionu. Analizirano je 106 presuda te 199 drugih dokumenata. Sve ovo kako bi se mapiranjem logora konačno iznijela cijela istina o počinjenim zločinima. Skoro da ne postoji općina i grad u Bosni i Hercegovini u kome tokom sukoba nije bilo mjesta zatočenja ili za civile ili za vojne zatvorenike. Cilj je ustanoviti ne samo broj logora, već i dokumentovati sudbine žrtava. Hoćemo da znamo ko je i pod kakvim uslovima ubijen, u kojim logorima, da o tome govorimo na osnovu činjenica i da sećanje na žrtve, na teško kršenje ljudskih prava baziramo i temeljimo na činjenicama. Pomoć nadležnih, kao i obično, izostaje. Većina naših političara funkcionira na periode od izbora do izbora. Kad dođe do promjene vlasti, puno stvari se mora kretati od nule. Do sada je na web stranicu postavljeno 250 dokumentiranih logora i drugih mjesta zatočenja. U organizaciji Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice održana je i konferencija posvećena jačanju svijesti o ljudskim pravima. Bosna i Hercegovina je zemlja u kojoj su ljudska prava ugrožena prije svega zbog nefunkcionalnog sistema koji ne može da zaštiti svoje građane. Imamo privid od države ili države koja je zapravo u kojoj prava imaju samo pripadnici privilegiranih oligarhija, nacionalnih ili financijskih. Ako država nema mehanizme, efikasne mehanizme
da utiče na niže nivoje vlasti u cilju osiguravanja prava, građani su prinuđeni da se obrate Ustavnom sudu. Dejtonski mirovni sporazum onemogućava uspostavu demokratski uređene države, a svi potpisani sporazumi koji bi trebali doprinijeti poštovanju ljudskih prava se ne sprovode. Borba za ljudska prava i za zaštitu ljudskih prava predstavlja borbu za jaču ekonomski jaču, politički jaču, socijalno jaču državu. Proces evropskih integracija podrazumijeva i uspostavljanje mehanizama koji će osigurati poštovanje ljudskog dostojanstva, sloboda, demokratije, jednakosti i vladavine prava. U Mostaru se razgovaralo o međusobnoj saradnji u regiji. O čemu se radi znaju kolege iz Mostara. Adla? Bio je to zapravo sastanak partnerske komisije Američko-Jadranske povelje koju uz našu zemlju čine Albanija, Crna Gora, Hrvatska, Makedonija i Sjedinjene Američke Države. Cilj komisije je inače postavljanje političkih smjernica za međusobnu saradnju u regiji, a ovoga puta teme su bile trenutno stanje odnosa u regiji, izgledi za daljne euroatlantske integracije, te najnoviji sigurnosni izazovi, odnosno migrantska kriza i borba protiv terorizma. Iako, kako je rečeno, među zemljama članicama povelje već sad postoji neometan protok informacija o potencijalno opasnim osobama i aktivnostima, na sastanku je izražena potreba za daljnjim jačanjem saradnje i komunikacije u borbi protiv terorizma. To se naravno odnosi i na naše institucije i agencije koje se bave ovim pitanjima i kojima je to neposredna nadležnost, ali isto tako i na polju diplomatskih i političkih aktivnosti dogovorili smo se da ta saradnja bude još čvršća. Dodatnoj stabilnosti i sigurnosti u regiji svakako će, poručeno je sa sastanka, doprinijeti poziv Crnoj Gori za punopravno članstvo u NATO. Taj je čin, rečeno je, ujedno i ohrabrenje za zemlje poput Makedonije, koja je također ostvarila napredak na putu ka tom savezu, te Bosni i Hercegovini u njenom nastojanju da u potpunosti aktivira MAP, pri čemu ima punu podršku zemalja u okruženju. I s naše strane pozicija NATO dodatna obaveza da pomažemo našim susjedima i da aktivno učestvujemo u svim projektima ovog tipa. Vi znate da smo mi zajedno bili u operaciji u Afganistanu, gdje se dodatno pokazuje kako možemo funkcionirati čak i izvan naše regije na kvalitetan interoperabilan način. To ćemo nastaviti raditi dalje. Današnjim je sastankom završeno predsjedavanje Bosne i Hercegovine Partnerskom komisijom povelje. Naredne će godine tu dužnost preuzeti Republika Hrvatska. A udruženje Vaša prava u Mostaru je organizovalo radionicu o smanjenju eksploatacije na radnom mjestu i jačanju zaštite radničkih prava u našoj zemlji koja se, nažalost, krše na svakom koraku. To se ponajprije vidi u uslužnim djelatnostima gdje su radnici, posebno žene, izloženi konstantnom mobingu. Udruženje Vaša prava zastupa 40 predmeta vezanih za radničku diskriminaciju. U udruženju Vaša prava ističu kako je stanje s radničkim pravima u tijelima uprave kudikamo bolje nego u privatnom sektoru. Poslodavci, svjesni da se nalazimo u sferi liberalnog kapitalizma, imaju samo jednu retoriku. Radnik je zamjenjiv. Onaj ko ne želi da radi za plaću od 300, 350, 400 konvertibilnih maraka, može vrlo lako biti zamijenjen armijom onih koji čekaju na tržištu rada. I tako poslodavci i šefovi dobiju vjetar u leđa kada je riječ o mobingu, koji je najčešći oblik pritiska na radnika, kažu u Vašim pravima. Mobingu su najčešće izložene žene, i to u trgovini. Pa se to očituje kroz premještanje iz prodavnice u prodavnicu, iz destinacije jednog grada u drugi grad, pa se tu radi o troškovima prevoza, pa se tu radi o destimulacijama koje samovoljno šefovi tih prodavnica odbijaju, pa se radi o inventurama koje moraju radnici svi da vraćaju. Odredbe novog zakona o radu daju određenu zaštitu u odnosu na prijašnji zakon koji nije imao takvu zaštitu i naravno, znači, ima mogućnost da se radnici zaštite. Radnicima se redovito ne isplaćuju ni plaće, ne uplaćuju doprinosi, nemaju mogućnost napredovanja, a o isplati prekovremenog rada mogu samo sanjati. Velika je odgovornost i na samim radnicima koji bi trebali prijavljivati sva kršenja njihovih prava. Nažalost, rijetki su oni koji se na to odlučuju, a glavni razlog je strah. Bile su to aktualnosti iz Mostara. Doviđenja. Adla, hvala i doviđenja. Na današnji dan 1961. godine književniku Ivi Andriću uručena je Nobelova nagrada. Andrić je svojim književnim djelima privukao pažnju svjetske javnosti,
na područje bivše Jugoslavije, na njenu kulturu i tradiciju. Prije 54 godine u Štokholmu Ivi Andriću, piscu rođenom u Travniku, koji je Bosnu i Hercegovinu i rodni grad uvrstio na književnu mapu svijeta, uručena je Nobelova nagrada za književnost. To je jedan od najvažnijih datuma u istoriji književnosti ne samo Bosne i Hercegovine, nego celokupnog južoslavijenskog govornog područja, ali svakako najvažniji datum u umjetničkoj i književnoj karijeri Ive Andrića, jer je na taj dan dobio Nobelovu nagradu za književnost. Svake godine u čast Andriću rođenom u Travniku, a jedinom sa prostora bivše Jugoslavije koji je dobio ovu najprestižniju nagradu, prigodnim programom obilježava se ovaj značajan datum. U svrhu podsjećanja javnosti na taj veoma važni datum, i danas ćemo prijeti stensko čitanje pripovjetke Rusmira Gačevića pod nazivom Slovotovač snova priča. Ta je pripovjetka posvećena Ivi Andriću i ovo je njeno premijerno predstavljanje u javnosti. Obilježavanje godišnjice dobijanja Nobelove nagrade u njegovom rodnom gradu za cilj, kažu, ima i popularizaciju njegovih književnih dijela. U Sarajevu i sutra oblačno, u kotlinama magla. Prognoza vremena u nastavku. Sutra u Bosni i Hercegovini umjereno do pretežno oblačno. Nešto više oblačnosti očekuje se u Bosni, a u jutarnjim časovima na planinama može pasti malo snijega. Tokom dana postepeno smanjenje oblačnosti. Jutarnja temperatura od -3 do +3, na jugu zemlje do 7, a najviša dnevna od 2 do 8, na jugu zemlje do 12 stepeni. U subotu umjereno do pretežno oblačno vrijeme, koje će se zadržati i u nedjelju. Toliko od ekipe Federacije Danas. Hvala na povjerenje. Doviđenja.